Odluka o novom kratkoročnom zaduženju od 3,5 miliona maraka pred odbornicima u Banja Lučkoj skupštini naći će se na narednom zasjedanju gradskog parlamenta. Ono što je evidentno je da se kredit diže kod komercijalnih banaka za pokriće kumuliranog deficita budžeta grada. Kreditna sredstva obezbijedit će se zaduženjem kod domaćih komercijalnih banaka u iznosu od 3,5 miliona maraka po kamatnoj stopi ne većoj od 6,55%. Sredstva obezbijeđena kreditnim zaduženjem iskoristit će se za potrebe finansiranja prenesenih obaveza. Dvema pripremljenim odlukama, odlukom o novom zaduženju i odlukom o pokriću deficita, kabinet gradonačelnika pokazuje da nema recept za rješavanje problema u budžetu, upozoravaju u opoziciji. Ono što bode oči je i da gradske vlasti ukupan deficit prikazuju manjim nego što realno jeste, jer se kao deficit ne prikazuju prenesene obaveze koje grad nije ispunio u prošloj godini. Prijašnji gradonačelnik napravi 8,7 miliona komercijalnih maraka deficita, ovaj gradonačelnik napravi 1,6 komercijalnih maraka deficita, ali to nije realno prikazano. Ti 1,6 konvertnih maraka deficita nije realno stanje. Jer kad pogledate da oni u prošloj godini nisu isplatili oko 520-530 hiljada konvertnih maraka za posao u poljoprivredi, negdje oko 380 hiljada konvertnih maraka za zapošljavanje, negdje oko 300-400 hiljada konvertnih maraka za sport. Dakle, znači taj deficit bi bio daleko veći. U konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta grada za 2013. godinu piše da grad nije u prošloj godini isplatio ni pola planiranih podsticaja za poljoprivredu, ista je situacija sa subvencijama za zapošljavanje i sport. On može veoma lako riješiti tu situaciju sa 3,5 miliona tako što smanji svoj kabinet. Očigledno njemu je lakše da uzma više savjetnika, lakše mu je da zapošljava ljude u kabinetu svome i na taj način ne samo da opterećuje budžet, već i stvara deficit u budžetu i na kraju građani Banja Luke, pored toga što trebaju da plaćaju znači, njegov kabinet koji očigledno ne pokazuje jasne efekte u svome radu, sad trebaju da još i vraćaju pare zbog deficita koji napravi taj isti znači, kabinet sa svojim radom. Sjednica gradske skupštine na kojoj će biti rasprava o novom zaduženju zakazana je za 22. maj. Bilo je planirano da se skupština održi i ranije, ali na kolegijumu nije bilo moguće utvrditi datum prihvatljiv i za vlast i za opoziciju.